U domu zdravlja Bogatić u delu internog bloka od juče funkcioniše posebna ambulanta COVID-19 za febrilne pacijente sa respiratornim tegobama u kojoj će svakodnevno dežurati određena grupa lekara u periodu od 7 do 18 sati. Svi oni koji imaju simptome, neophodno je da se prvo jave telefonom, a lekar će na osnovu anamneze i podataka koje pacijent da odlučiti koje će mere dalje preduzeti. Rad ambulante će se zasnivati isključivo sa pacijentima koji su oboleli od akutnih respiratornih infekcija, sa simptomima poput povišene telesne temperature, kašlja, bola u grlu, malaksalosti i sl. Akcenat je da se svi pacijenti sa simptomima akutne respiratorne infekcije prvenstveno telefonskim putem jave dežurnom lekaru, a brojeve mogu naći na sajtu Doma zdravlja i na stranici Mačve Info. U telefonskom razgovoru sa dežurnim lekarom, pacijenti koji su mlađi od 65 godina i koji nemaju hroničnih oboljenja dobit će savet da miruju kod kuće i da koriste simptomatsku terapiju. Stariji pacijenti od 65 godina i ljudi sa hroničnim oboljenjima, kao što su kardiovaskularna oboljenja, šećerna bolest, hronična opstruktivna bolest pluća, po pravilu trebalo bi da budu i pregledani. Ukoliko se posumnja, odnosno konstatuje zaraženost COVID-19, pacijenti će biti upućeni na infektivno odeljenje opšte bolnice Šabac uz konsultaciju sa epidemiologom. Preporuka je da pacijenti izbjegavaju socijalne kontakte, ostanu kod kuće, akcenat se baca i na ličnu higijenu, prvenstveno ruku, znači potrebno je pranje toplom vodom i sapunom u minimum od 20 sekundi, održavanje higijene predmeta i površina u kući. Najbolje bi bilo rastvorom 70% alkohola ili rastvorom varikine u razmeri 1:9, jedan deo varikine, 9 delova vode. Normalno i korišćenje ličnih zaštitnih sredstava. Možete iz priloženog da vidite. Savjetujemo pacijentima da ne paniče, da za svaku nedoumicu mogu kontaktirati nas dežurne lekare u Domu zdravlja. Mi ćemo im dati adekvatan savjet i jednostavno uz zajedničke snage možemo savladati sve, pa i ovu pošast. Još jednom da ponovim, procedura je da se pacijenti prvo telefonskim putem jave dežurnom lekaru u COVID-19 ambulanti. U slučaju potrebe da dođu na pregled, pacijenti ne idu regularnim glavnim ulazom do ambulante, već sa zadnje strane Doma zdravlja postoji, evo kao što možete da vidite, naznačen ulaz u ambulantu. U čekaonicama centralne ambulante Doma zdravlja Bogatić nema pacijenata, jer se usluge poput hronične terapije, pripreme onkoloških pacijenata za konzilijum i laboratoriju dobijaju telefonskim putem.